Najbolji sportista opštine Pale za 2021. godinu je Strahinja Erić, član smučarskog kluba Sarajevo Istočno Sarajevo i reprezentativac Bosne i Hercegovine u biatlonu. Erić je zahvalio na priznanju i istakao da će mu ova nagrada dati podstrek da ostvaruje još bolje rezultate u narednom periodu. Naravno, to mnogo znači, znači će mu u budućnosti, ipak je to jedan veliki podsticaj za dalje. Naravno, značilo je i prošle godine, ali opet dvije godine za redom, ipak je to nešto još veće. Znači, to je sam znak da opština i građani vjeruju u mene i da gledaju na moje rezultate i da su mi velika podrška i na tome im se zahvaljujem i načelnik opštine Pale i građanima Pala i svim koji stoje iza mene i koji me navijaju za mene i prate. Trenutno najvećim svojim rezultatom smatram moje učešće na olimpijskim igrama, moje 52. mjesto, mada opet ne mogu da se odlučim tačno koje bi mjesto izabrao, da li 59. na sprintu ili 52. na mas startu, na 30 km, to još nisam siguran, ali opet mislim da je 52. najbolje, pošto je to moja prvi put moj uspješno završim 30 km i posebno sa tako dobrim rezultatom. Priznanje za najuspješniji sportski kolektiv pripalo je smučarskom klubu Romanija Pale. Član ovog kluba Stefan Lopatić istakao je da taj klub ima dugu tradiciju i za vrijeme svog postojanja imao je 15 učesnika zimskih olimpijskih igara. Ove godine smo također u Pekingu imali našeg predstavnika Sanju Kusmu, koja nas je predstavila u jako dobrom svjetlu. Što se tiče rezultata za prošlu godinu, istakao bi tu prvaci državnog prvenstva u biatlonu Bosne i Hercegovine i u nordijskom trčanju Bosne i Hercegovine, kao i Republike Srpske. Što se tiče ove godine, sezona je u punom jeku, krenuli smo jako dobro, za sad smo državni prvaci Bosne i Hercegovine u biatlonu, također i nordijskom trčanju. Titula najboljem treneru za 2021. godinu pripala je Draženu Subotiću, treneru judo kluba Romanija Pale. Subotić je rekao da mu ova nagrada mnogo znači. Dobio sam ovo veliko priznanje kao najbolji trener opštine Pale, koji za mene veoma puno znači, što mi daje jedan podstrek da što bolje još radimo i da stvaramo još bolje takmičare i što ćemo to u narednom periodu da uradimo. Pošto se tiče judo kluba Romanija broji oko 100 takmičara, svi rezultati su odlični, što da se prisjetimo da smo bili 3 godine, smo bili uzastopno najbolji klub opštine Pale. Naša takmičarka Elena Arnautović prije 2 godine bila najbolja sportistinja i opštine Pale i grada Istočnog Sarajeva. Što sada i nastavljamo sa dobrim rezultatima, što nam je došao jedan mali podmladak u naš klub, koji su počeli da osvajaju medalje i na međunarodnim prvenstvima, i samim tim ovo moje priznanje, oni su donijeli svojim rezultatima zajedno sa mnom i sa mojim vrijednim radom. Načelnik opštine Pale Boško Jugović čestitao je svim nagrađenim sportistima te im poželio sreću i uspjeh u daljnjem radu. Mogu samo da čestitam najboljim, odnosno izabranim sportistima, kako u pojedinačnim, tako i u kolektivnom sportu. Naravno, uvijek se postavlja pitanje da li je izbor mogao biti drugi, sigurno da svi zaslužuju, ali mora biti neko najbolji. Oni koji nisu ove godine uspjeli da dobiju tu titulu imaju šansu svih narednih godina. Strahinja Erć je, da kažemo, sportista koji je kao učesnik olimpijskih igara potvrdio to i kao prvo izabrani ja čestitam prije svega, kao i smučarskom klubu Romanija Pale, koji u kolektivnom smislu je dobio to priznanje, i sigurno da će ono opravdati, ali je važno naglasiti da je opština Pale pokazala da je rasadnik talenata, sporta i svega ostalog, što je i potvrda činjenica da ove godine očekujemo izgradnju Fakulteta za fizičku kulturu i sport, u koji vlada Republike Srpske ulaže skoro 5 miliona maraka, dovoljno govori da zaista to poštujemo, cijenimo, i opština Pale će u narednom periodu gledati da još više izdvaja za sport, pogotovo za mlade i za ekipe koje okupljaju dosta mladih, jer to je jedini način da se one odvoje u određenom smislu od ulice, od elektronskih medija i svega toga, da odrastaju u zdravom djetinjstvu i da budu zdravog duha i kao takvi korisni stanovnici opštine Pale, Sarajevsko-Romanijske regije Republike Srpske. Još jednom zahvaljujem se žiriju koji je zaista radio vrijedno i dao doprinos da taj izbor bude maksimalno realan. Mislim da je to i jeste, a također čestitam svim i mislim da dobitnik nagrade je od onog koji je dao najmanji doprinos u oblasti sporta pa do Strahinje, koji je u ovom trenutku dobio to priznanje. Neko je morao dobiti priznanje, ali svi su oni jednako vrijedni i svi su dali iz oblasti sporta doprinos ovoj lokalnoj zajednici.
U kategoriji sportista invalida i lica sa posebnim potrebama za najboljeg proglašen je Njegoš Mihajlović iz Udruženja za pomoć djeci i omladini sa posebnim potrebama Sunce se pala. Opština Pala je posebno priznanje dodijelila Jovici Goreti, prvom paraolimpijskom reprezentativcu BiH, koji je učestvuje u zimskim paraolimpijskim igrama u Pekingu. Ove godine je dodijeljeno i posthumno priznanje sportskom radniku Veljku Taniću za ukupan doprinos sporta u Palama, a kandidatura je došla iz Smučarskog kluba Romanija. Na svečanosti u Kulturnom centru Pale proglašeno je i 18 perspektivnih sportista.